Predsednica Republike Željka Cvijanović u Palama prisustvuje svečanoj akademiji povodom 30 godina rada i postojanja Crvenog krsta Republike Srpske. U Palama je Gvozden Šarac. Gvozdene, u ovoj godini kada Republika Srpska i njene institucije obilježavaju svojih 30 godina, Crveni krst svojim jubilejom pokazuje važnost solidarnosti i humanosti. Upravo tako. Dakle, u godini kada je Republika Srpska obilježava svojih prvih 30 godina i Crveni krst Republike Srpske obilježava tri decenije postojanja i posvećenosti humanoj misiji. Na današnji dan, dakle 23. juna 1992. godine, ovdje u Palama osnovan je Crveni krst Republike Srpske. Upravo tim povodom je ovdje upriličena svečana akademija kojoj prisustvuje predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, ministri vlade Republike Srpske Alen Šeranić i Suzana Gašić, brojni lokalni zvaničnici i gosti. Šta možemo da kažemo? Crveni krst u protekle tri decenije hoda putem humanosti i međuljudske saradnje u najtežim i kriznim situacijama. Da čujemo šta su oči početka svečane akademije tokom koje će biti prikazan dokument film i izložba fotografija, dakle povodom ovog značajnog jubileja, šta su kazali zvaničnici pred početak svečane akademije. 23. juna 1992. godine osnovali smo ovdje na Palama Crveni krst Republike Srpske. U situaciji izrazito teškoj, veliki broj izbjeglica, teške situacije, sve više osiromašenih ljudi, nagnalo je ljude na neki način da osnuju organizaciju Crvenog krsta. Crveni krst je, moram reći, pokazao tu neku veliku neraskidivu vezu sa institucijama, sa našim naporima da se pomogne ljudima svaki put kad je to potrebno, i moram reći da aktivizam koji oni pokazuju jeste onaj aktivizam koji zaista, evo, zaslužuje Republika Srpska i zaslužuje da ima jednu ovakvu organizaciju. Mnogo toga je Crveni krst prošao. Od ratnih stradanja, od izbjeglištva, od požara, poplava, mećava, pa evo i ove pandemije koja je bila u posljednje dvije godine, i svakako su bili nezamjenjivi dio u saradnji sa vladinim svim institucijama kada su god trebali. Prije pala Gvozdene, predsjednica Cvijanović je razgovarala sa rukovodstvom Vlasenice i Han Pjeska, dala je podršku za brojne projekte koji se realizuju u ovim lokalnim zajednicama. Gvozdene, u ovim opštinama važan je razvoj i turizma, zato je prioritet izgradnja skijališta, igrište i rekonstrukcija vile Karađorđevića. Upravo tako, ali recimo i da je sama posjeta predsjednice Republike Srpske dvjema opštinama na istoku Republike Srpske, malim i nerazvijenim opštinama, izuzetno značajna i važna zbog usmjeravanja fokusa javnosti ka tim opštinama, ka tim malim sredinama. Razgovarano je, dakle, u unapređenju saradnje Republičke sa lokalnim vlastima i dogovarana realizacija konkretnih projekata. U Han Pjesku proširenje kapaciteta lokalnog, dakle, vrtića, mogućnosti da Han Pjesak se proglasi vazdušnom banjom i, kao što si Darko kazao, i da se konačno i dovrši značajan turistički kompleks za Han Pjesak i istok Republike Srpske, a to je revitalizacija Karađorđeve vile koja datira iz 30. godina prošlog vijeka. Kad je riječ o Vlasenici, razgovaralo se onome što je uloženo, urađeno u tamošnjem šumarskom fakultetu, putnoj infrastrukturi. Predsjednica Republike Srpske imala je priliku i razgovarala i srela se sa mladim sportašima. Obišla je biblioteku u Han Pjesku koja ima izuzetno bogat fond knjiga, preko 30.000 knjiga. Više detalja u prilogu koji slijedi. Za Vlasenicu, opštinu smještenu ispod planine Javor, ključ za razvoj u budućnosti je turizam i izgradnja velikog turističkog kompleksa Igrište. Ski centar i turistički kompleks Igrište, poslovnu zonu, to su projekti koji su već krenuli i koji su nezaustavljivi, koji se ne mogu zaustaviti, zaista je nešto što će dati budućnost, opstanak i ostanak svih nas ovdje u Vlasenici i čitavoj regiji. Nema razvoja ni jednog grada, ni jedne opštine, ni jednog mjesta bez uspješne saradnje i komunikacije lokalnih i republičkih vlasti, kaže predsjednica Cvijanović. Navodi najbolji primjer toga je Vlasenica koja ima novi izgled od putne infrastrukture do vrtića, koji su dali kao rezultat mnoge izgrađene objekte, bolju putnu infrastrukturu, ulaganje koje se odnosilo ovdje i na, dakle, fakultet, ali isto tako na pravljenje novih kapaciteta kad je u pitanju vrtić, kad je u pitanju rekonstrukcija škola i sve ono što je neophodno za život, da kažem, jednog grada. Ono što podržavam ovdje jeste zaista aktivizam i namjera da se dalje ide sa dobrim projektima. Naravno da
jedan od strateških ili taj strateški najvažniji projekat se odnosi ovdje na turistički kompleks. Predsjednica Cvijanović je posjetila i Vlasenički dom zdravlja koji je uz finansijsku pomoć republičkih vlasti i novom opremom unaprijedio pružanje zdravstvenih usluga. U narednom periodu predsjednica će finansijski pomoći i opremanje stomatološke ambulante. Dobili smo sanitet novi, riješili smo problem rengen aparata, nedavno smo dobili od strane vlade i ministarstva, dobili smo i mobilni rengen aparat koji su zaista bili neophodni jer jedan vremenski period Dom zdravlja Vlasenica bio je bez rengen dijagnostika, uopšte nije funkcionisala. U Vlasenici je predsjednica razgovarala sa najuspješnijim sportistima ove opštine. Najavila je finansijsku podršku košarkaškom i karate klubu. Među najboljima je i Anđela, kapiten košarkaškog kluba. Mi smo bile prve na regiji prvakinje Republike Srpske, dok su naše mlađe pionirke također bile prvaci Bosne i Hercegovine. Moramo cijeniti ovakve i kolektive sportske, moramo cijeniti inicijative koje dolaze sa lokala. Činjenicu da sigurno klubovima sportskim i djeci koja potiču ili dolaze iz manjih mjesta poput ovog mjesta nije uvijek lako i jednostavno izboriti se za tako dobar uspjeh s obzirom na neka veća mjesta zajednice i veća ulaganja i slično. Tako da su ovo sjajni uspjesi, ja sam reći da sam ponosan na ono što sam danas evo i imala priliku da ih upoznam, da budem s njima i ponosna zaista na njihove rezultate koji jesu rezultati njihovog kluba, jesu rezultati Vlasenice, ali ponosna sam zašto su to rezultati Republike Srpske. Nakon Vlasenice predsjednica je obišla i Han Pjesak. Dogovorena je realizacija prioritetnih projekata kako bi se poboljšao život stanovništva. Dva koja bih izdvojio su registracija opštine Han Pjesak u vazdušnu banju i drugi je rekonstrukcija dvorca kralja Aleksandra. Još eto, razgovarali smo o proširenju vrtića. Opštinska uprava Han Pjesak imaće i saradnju sa pojedinim ministarstvima u vladi Republike Srpske, zavisno od iskazane potrebe za određenim projektima. Moram reći da sam tu zaista i pozitivno iznenađena s obzirom da postoje mnoge puno veće opštine koje recimo nisu savladale tu tehniku i podržavam da tako nastave u narednom periodu. Obećala sam i sama podršku u tom smislu s obzirom da smo radili sa mnogim opštinama i razvijali upravo naše kapacitete za izradu određenih projekata i apliciranje prema i domaćim, ali isto tako međunarodnim, posebno različitim projektima. U Narodnoj biblioteci Branko Čučak predsjednica se upisala u knjigu utisaka.